Adnan Ibrić iz Lukavca najbolji je student Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Tuzli. U njegovom indeksu sve su same desetke. Stanuje u domu Fondacije Proljeće u tuzlanskom naselju Irac, besplatno, sa još 30 stipendista. Kao srednjoškolac sam osvojio bronzanu medalju na Međunarodnoj matematičkoj olimpijadi i srebrnu medalju na Balkanskoj matematičkoj olimpijadi. Već nekih godina i pol sam stipendista Fondacije Proljeće u Tuzli. Ta fondacija me ponudila kvalitetne uslove smještaja i ishrane i mogu reći da mi ova podrška ove naše fondacije vrlo značajna. Fondacija Proljeće osim muškog doma finansira i ženski studentski dom koji se nalazi na drugom kraju grada. Konkurs raspisuju svako ljeto. Dolaze nam studenti iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine. Konkurs bude javno raspisan, svako ima šansu i mogućnost da dođe. Način na koji mi biramo studente prvenstveno jeste uspjeh. To je prvi kriterij, drugi kriterij je ponašanje i treći kriterij je materijalno stanje naših učenika. Glavni financijeri Fondacije Proljeće su privrednici iz cijele zemlje, građani različitog materijalnog statusa pa čak i nekoliko penzionera sa simboličnim mjesečnim iznosima, kažu u upravi. Među donatorima su i bivši stipendisti, danas uspješni radnici i poduzetnici.